U Vlasenici SNSD-ov član fizički je napao posmatrača SDS-a, saopštio je izborni štab SDS. U Vlasenici je došlo do fizičkog napada na SDS-ovog posmatrača Borišu Đukića, koji je upućen na pregled u Zvorničku bolnicu. Nakon što je nekoliko puta skrenuo pažnju na nepravilnosti na biračkom mjestu Piskavica, SNSD-ov član ga je, kaže, udario. A gospođa predsjednica biračkog odbora, znači, sugestiram mu, kao tražim pomoć. Ja njoj kažem, gospođa, ne možete vi dati kao predsjednica biračkog odbora, ima ko, kad ona meni, ja se ovdje pitam. Reko, ne može tako, prekonit ćemo glasanje. Kaže ona, ne, ovo je moja kuća, moja pravila. Pa reko, nisam ja tebi ušao u gosti, ja sam došao, reko, da radim svoj posao. Kaže ona, ne, ne može, ne, ja se pitam, ja sam u tome momentu izašao na vrata i zaustavio glasanje. U međuvremenu, njen muž, Savo Majstorović, znači, ja njega nisam nič kontuo da je odakle došao, znači, šta je, prilazi meni i par puta me udara. Na ovom biračkom mjestu došlo je i do prekida glasanja, a o svemu je obaviještena i policija koja preduzima mjere i radnje iza svoje nadležnosti. U Zvorniku glasanje za sada protiče bez većih problema. Građani imaju svoje očekivanja. Pa očekujem da će biti bolje. Nadam se, svi se nadamo boljim. Pa očekujem nešto bolje i promjena da bude. Ovo ne volja ništa. Treba nam država jaka od mladih ljudi, sposobnih ljudi koji će upraviti državu, da ne kradu, da ne otimaju. Pa i šta se radi. U Bosni i Hercegovini, Republika Srpska ima dosta bogatstava, ali treba iskoristiti onako kako treba. I mogli bi da živimo svi, i to dobro, na sela vratiti ljude. Jer sela su proizvodili zdravu djecu i zdravu hranu. To nam je najvažnije. Očekujem bolje za život para da ima. Imam samo 87 maraka penzije. Ne daju mi tuđu njegu, da mi daju makar neku pomoć. Na biračkom mjestu Ročević posmatrač ispred Narodnog fronta Jelena Trivić uočio je kako predsjednik ovog biračkog odbora daje glasačima već popunjene glasačke listiće, na šta je odmah reagovao. Pozvani su predstavnici Gradske izborne komisije koji su izuzeli listić te ga svrstali u oštećene, dok je glasaču omogućeno da uzme drugi glasački listić. Iz Gradskog odbora Narodni front Jelena Trivić Zvornik najavljuju podnošenje krivične prijave protiv predsjednika biračkog odbora, kao i prijave koju će, kažu, direktno proslediti u Centralnu izbornu komisiju.